NATO saveznici su danas svoju pažnju usmjerili ka Moldaviji, Gruziji i Bosni i Hercegovini, jer se te zemlje suočavaju s pritiskom Rusije, rekao je drugog dana ministarskog sastanka u Bukureštu generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. If there's one lesson learned from Ukraine, ako postoji jedna lekcija iz Ukrajine, to je da ih sada moramo podržati. Oni su pogođeni ruskim utjecajem na različite načine, ali bolje je podržati ih sada, umjesto da vidimo razvoj događaja koji ide apsolutno u pogrešnom smjeru, kao što smo vidjeli invaziju na Ukrajinu početkom ove godine, rekao je Stoltenberg na konferenciji za novinare. On, međutim, nije dao nikakve konkretne detalje o tome kakav će oblik ta podrška poprimiti i NATO ministri po dolasku nisu dali nikakve jasne prijedloge o tome šta bi se moglo uraditi. Po pitanju Bosne i Hercegovine, Jens Stoltenberg je rekao, jedna od najvažnijih stvari koje treba uraditi da bi se oduprla pokušajima ruskog uplitanja i uticaja jeste da se završi formiranje vlasti nakon izbora. Ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, Bisera Turković, je rekla da je Zapadni Balkan, a osobito njena zemlja, u kojoj je vlada u procesu formiranja nakon izbora, veoma zabrinut za budućnost. Kao što vjerovatno znate, imamo predstavnike ili smo imali predstavnike u našoj vladi, proruske predstavnike. Dakle, podjele u zemlji su duboke i nadamo se da ćemo ih uspjeti prevazići. Prisustvo NATO-a je izuzetno važno za Bosnu i Hercegovinu jer je garant naše sigurnosti, rekla je ministrica Turković. Holandski ministar vanjskih poslova Wopke Hoekstra je rekao da je cilj sastanka osigurati dodatnu bezbjednost na evropskom kontinentu. Ovo je znak koliko je važno stvoriti stabilnost ne samo za zemlje članice NATO-a, već i van granica Saveza, rekao je on. Češki ministar vanjskih poslova Jan Lipavski je reporterima rekao da je važno iskazati predanost NATO-a i ne dozvoliti postojanje ikakve takozvane sive zone nad kojom bi kontrolu mogle preuzeti neke druge snage. Imamo odgovornost, moramo raditi na proširenju NATO-a i to nije lak zadatak, ali moramo naglasiti da imamo tu odgovornost, rekao je Lipavski. Stvari se istovremeno kreću u pozitivnom smjeru za druge dijelove Europe. Švedski ministar vanjskih poslova Tobias Billström je rekao da su oni njegove kolege iz Finske i Turske održali veoma produktivan sastanak s ciljem prevazilaženja protivljenja Turske pridruživanju njegove zemlje NATO savezu.